U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Evo nas, braćo i sestre, nalazimo se u sredini velike nedelje koja se zove Strasna, to je nedelja stradanja Gospoda i Boga i spasa našeg Isusa Hrista. Zove se velikom i svaki dan u ovoj sedmici naziva se veliki. Veliki ponedeljak, veliki utorak, sreda, a naročito veliki četvrtak, veliki petak i velika subota. Otkuda taj epitet da se pridaje ovim danima, jedinima u godini, kao veliki četvrtak i ostane veliki dan? Zbog velikih događaja koji se desili te dane, a koji su vezani sa stradanjem Gospoda našeg Isusa Hrista radi nas ljudi i radi našeg spasenja. Od cveti pa do vaskrsenja Gospod je krenuo na put stradanja i Sveta crkva njega prati na svim njegovim stazama kojima je hodao, nosio krst svoj i činio veličanstvena i velika dela radi nas ljudi. Danas, veliki četvrtak, prepun je događaja koji se desi toga dana, a među njima najveći jeste upravo tajna večera koju je Gospod održao sa svojim učenicima i apostolima i na kojoj je ustanovio svetu tajnu pričešća, jer na toj večeri, kaže Sveto pismo, Sveto evanđelje, Gospod uze hleb u svoje ruke i reče učenicima svojim, uzmite, jedite, jer je ovo telo moje koje se radi vas slomi za opuštaj grehova. A zatim uze čašu vina, pokaza ga i blagoslovi reče, pijte iz nje svi, jer je ovo krv moja novoga zaveta, koja će se proliti za vas i za mnoge radi oproštaja grehova. I tako Gospod je prvi izvršio svetu Evharistiju, svetu tajnu Evharistije ili liturgiju i pričestio svoje svete učenike. I rekao im, ovo činite za moj spomen. I od tada do danas, na svakoj svetoj liturgiji, Gospod preko ruku svojih služitelja, sveštenika i episkopa, vrši ovu svetu tajnu i daje sebe za hranu onima koji u njega veruju, koji se njegovim imenom nazivaju i koji se krste krstom časnim. Ali isto tako na tajnoj večeri, pored učenika koji se pričestio, bio je također učenik njegov, ali nedostojan učenik koji je posle pričešća otišao i izdao svoga učitelja, prodao ga za 30 srebrnika. Svatate da se govori o Judi Iskariotskom, koji je bio jedan od 12 apostola, ali eto, postoje njegov izdajnik. A sveti apostol Pavle, baš na našem svetom apostolu koji se čitao, kaže da sveto pričešće biva na spasenje i sve duše i tela. Ali, ako se neko nedostojno pričešćuje, onda sud sebi jede i pije. Na osudu sebi onda se pričešćuje. Zato je potrebno, braće i sestre, za sveto pričešće da se pripremamo. Sveta crkva je odredila kako? Postom, molitvom, svetom tajnom pokajanja i ispovesti i očišćenjem sebe od naših grehova u toj svetoj tajni pokajanja.
Tako da čovek, kada pristupa svetoj čaši, da se pričesti, treba da izmiri sa svima, da nema ni na koga mržnju, da ne čini nikako zlo delo, da pokazuje ljubav i smirenje prema svima, trpljenje u nevoljama i stradanjima, poput Gospoda našega, koji je sve ove nevolje i stradanje pretrpeo iz ljubavi prema čoveku i rodu ljudskome, da bi nas ljude oslobodio od greha, smrti i đavola. Jer do njegovog dolaska đavo je držao rod ljudski u svojim kandžama preko greha koje je on ljudima nudio i ljude nagovarao na grehe i preko smrti koja je došla kao posljedica greha. Jer kaže sveti apostol, plata za greh je smrt. Tako da naš protac Adam koji je učinio greh, otpao od Boga, on je u stvari izmislio smrt, jer Bog nije smrt stvorio, nego je smrt posljedica neposlušnosti prema Bogu i otpadanja od Boga. Bog je izvor života i ko je sa Bogom, onda na njega se odnose one reči koje je Gospod rekao Marti i Mariji, ko veruje u mene, neće videti smrti do veka. I onaj ko veruje u mene, ako i umre, živeće. Tako da je Gospod svojim stradanjem, svetom tajnom Eukaristije koje je na današnji dan ustanovio i predao ljudima, i svojim slavnim vaskrsenjem on je pobedio najveće neprijatelje roda ljudskoga, greh, smrt i đavola. I time ljudima obezbedio i osigurao život večni u Carstvu nebeskome, osigurao je vaskrsenje svima ljudima, jer je on došao radi svih ljudi, a ne radi jednog naroda, radi jedne partije, radi jedne grupe, nego radi roda ljudskoga, da svima daruje život večni. Ali svi će vaskrsnuti, svi dobijaju večnost, samo što će ta večnost biti različita, postoji večna blažena večnost u blaženstvu, u Carstvu Hristovome i postoji večnost u mukama i paklu ognjenome. Gde će se ko naći od ljudi, zavisi od toga kako smo svoj život proveli ovde na zemlji. Oni koji su verovali u Gospoda Hrista, koji su sledili njegovo evanđelje, njegove svete zapovesti, koji su se trudili da čine dobro drugima, a koji se i kajali za grehe svoje koje kao ljudi po slabosti činimo, oni će otići u večnu, blaženu radost u Carstvu Božijemu, a koji nisu verovali, koji su zlo činili, koji se nisu kajali, nisu pričešćivali, oni će otići u muku večnu, u oganj večni, u pakao ognjeni. Neka bi Gospod, molite nas svete Bogorodice, molite nas svih ugodnika Boži koji su Bogu ugodili, neka bi darova i nama da i mi proživimo ovaj život bogugodno, u veri pravoslavnoj, da sačuvamo veru svoju neokrnjenu, da po njoj živimo, da se kajemo za grehe svoje i da se pripremljeni pričešćemo telom i krvlju Gospoda Hrista, da bi nam to bilo na isceljenje duše i tela i na život večni, da bi smo kad pođemo odavde i mi se našli tamo gde se svi sveti Boži nalaze, u Carstvu Nebeskome, da tamo i mi slavimo sa svima svetima čudesnog Gospoda Hrista,
koji bi nas ljudi postradao i vaskrsao sa Otcem Duhom Svetim kroz sve vekove i svu večnost. Amin. Neka je srećan i bogobojazan praznik i nastupajući praznici sa vaskrsenjem Hristovim. Evo, Otac Njerkić da vam podeli napoj.